Uz rokersku svirku u Tvornici kulture predstavljeno je hrvatsko izdanje fotomonografije Long Play zabilješke u vremenu od 1950. do 2000. godine beogradskog fotografa i dizajnera Borislava Pešića Blagoje. Punih 6,5 godina trajalo je snimanje studijskih portreta 333 rock, punk, blues, jazz i pop glazbenika koji su obilježili 50 godina glazbe na prostorima Jugoslavije. Ta cifra od 333 je u stvari interesantna jer se LP ploča okreće na 33,3, a ima ona stara rokerska fora, to je u stvari na pola puta do đavla. Tako da, eto, završilo se na ta 333 portreta. To su sve studijski portreti, rađeni pod istim svetlosnim uslovima i ono što je negde na neki način interesantno je to da ima jedna crna barska stolica koja je putovala sa mnom od samog početka pa evo do kraja i tu je na Bini je imamo. Tako da, svi su seli na nju i ona je proputovala jednako koliko i ja ceo region. Na Borislavov barski stolac sjelo je oko 140 hrvatskih glazbenika. Nisam nikog vidjelo do sad da bi dolazio na takve ideje i onda vodke morao biti otkačene. Ne znam kaj je s drugima izvodil, ali meni utjeralo strah u kosti. Pamti po tome što je to tako bilo. Brzo supruga ja smo došli, onda je on nas nešto malo slikao, bio i sa nama i Vedat Kađavdić, gitarista koji isto to. Tako da je to vrlo spontano i to bilo vrlo, vrlo brzo, bez namještanja, bez frizure, bez šminke, onako na blic i slike su ispale jako, jako dobro. I uzeo sam nešto malo ljudi iz pop glazbe koji su meni interesantni, recimo konkretno Novi Fosili, oni su meni bili slatki, ja sam bio klinac u to doba i to je meni bilo slatko i oni su inače svi divni, predivni, evo tu su, tako da mi je drago da prosto knjiga nije ostala samo na rock muzičarima. Uz dokumentarnu vrijednost ova knjiga će, nada se autor, čitateljima dati uvid u žanrovsko bogatstvo jugoslavenske glazbene scene. Na projektu je radio sam, a u završnici procesa tehničku podršku pružilo mu je Hrvatsko društvo skladatelja i njegova stručna služba ZAMP. Pa mislim da je dobro stvari dokumentirat, jer to je nešto što u svakom slučaju može poslužiti kao vjerodostojan dokument nekim budućim generacijama. Biti napraviti tako zanimljive portrete uz njihove biografije, zbilja je jedna velika, zaokružena, lijepa, zanimljiva autorska priča. Pružiti pomoć ovom podršku je samo značilo biti dijelom te velike priče, kao što su gotovo 140 glazbenika iz Hrvatske, članova hrvatskih glazbenih udruga u toj knjizi, i to zapravo pokazuje snagu i nekadašnju, ali sadašnju te naše rock'n'roll scene i glazbene generalno, koja se još uvijek dobro drži. Iako je većina glazbenika pozdravila Borislavu ideju, u njezinoj realizaciji često je bilo izazova. Boro je naš friend, sprijateljili smo se i on je pričao o toj knjigi kako već radi 100 godina. I niš, i onda je pitao hoćemo se slikati, mi smo rekli da hoćemo. I onda smo se slikali i to je bilo zabavno. Malo smo svi bili skeptični, nismo znali što je Bora zamislio, kako je zamislio. Mi smo završili u prostorijama za probe psihomodo popa, a nismo znali baš to. I uglavnom, mogu samo reći da smo jako dobro upoznali članove psihomodo popa, s kojima smo imali čak jednu kratku probu, a da ni ne znamo da smo imali probu s njima. Bilo je ludo i nezaboravno. Ima ljudi s kojima ja već neko duže vrijeme živim ovdje u Zagrebu, to je psihomodo, pa ajde mogu reći s njima mi je bilo snimanje, ajde da kažem nekako lagano, jer se i znamo i sve to ide nekim dugogodišnjim prijateljstvom je rađeno. A za najkomplikovanije moram reći, recimo Marko Brecelj je bio neko koga sam ganjao po regionu poprilično i to u 4 grada sam ga jurio, na kraju sam ga tu u Zagrebu u Močvari uspio uhvatiti i onda kad me ugledao rekao je, kak ste vi uporni. Upornost se definitivno isplatila. Nakon Zagreba knjiga će biti predstavljena i u Rijeci, Ljubljani, Sarajevu, Skoplju i Beogradu.